Sve tri mere iz akcionog plana zapošljavanja realizovat će se u ovoj godini. Grad Novi Sad je za ove mere izdvojio nešto više od 105 miliona dinara. Javni radovi od interesa za grad Novi Sad kao mera aktivne politike zapošljavanja organizuju se u cilju podsticanja zapošljavanja prvenstveno teže zapošljivih lica, traju najduže 5 meseci u skladu sa raspoloživim finansijskim sredstvima. Biće 80 lica angažovano, pre svega lica teže zapošljivih kategorija za javne radove koji su od interesa za grad Novi Sad i pre svega u delatnostima humanitarnim, kulturnim, socijalnim, zdravstvenim, sportskim, sve ono što je, kažem, bitno i pre svega odnosi se na teže zapošljive kategorije i nadoknada je 55.000 dinara po licu za javni rad. Program pripravnika je namenjen mladim nezaposlenim licima sa visokom stručnom spremom sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje bez radnog iskustva u struci koji aktivno traže posao. Što se tiče programa pripravnika, 43 miliona dinara je izdvojeno za ovaj program, 65 lica je planirano i zarada pripravnika će biti 55.000 dinara bruto 2. Znači, otprilike preko 30 i nešto hiljada dinara će neto zarada za pripravnika. Obaveza poslodavca je 12 meseci da potpiše ugovor sa tim mladim licem koji treba da odradi stručnu praksu, odnosno pripravnički u ovom slučaju. I ono što je najbitnije, bitno je da te struke ili slične mora da bude mentor u tom preduzeću koje traži to mlado lice, pre svega da bi stekao iskustvo za neki naredni posao. Program stručne prakse se finansira od 6 do 12 meseci za ukupno 100 nezaposlenih lica i to za 80 lica sa završenim visokim obrazovanjem i za 20 lica sa višim ili visokim trogodišnjim obrazovanjem. 33 miliona je obezbeđeno za ovaj konkurs, 30.000 je nadoknada sa visokom stručnom spremom za 80 lica, a 27.000 za 20 lica sa višom stručnom spremom. Isti su uslovi za pripravnički, lice ne sme da ima iskustva u struci i ovo mu je prilika da stekne iskustvo. Prijave za organizovanje i sprovođenje javnog rada kao i za stručno osposobljavanje pripravnika mogu se preuzeti na sajtu grada novisad.rs i sajtu Gradske uprave za privredu privredanas.com ili u Gradskoj upravi za privredu Rumenačka broj 100 110, a prizemlje kancelarije broj 10. Sve potrebne informacije mogu se dobiti u Gradskoj upravi za privredu telefonom na brojeve 021 452 414, 661 40 85 i 662 4282.